Minimalna plata u Federaciji Bosne i Hercegovine najniža je u Evropi. Građani koji rade za ovu platu primaju oko 600 maraka mjesečno. Postoje indicije da bi se to od januara naredne godine moglo promijeniti. Federalna vlada je pripremila set fiskalnih zakona. Set fiskalnih zakona što tiče nas je zaokružen, imali smo sastanak sa poslodavcima, prezentirali njima, prezentirat ćemo u narednim danima sindikatu. Iako je, kako kaže premijer Nikšić, set zakona zaokružen, on nije upućen u parlamentarnu proceduru, a to znači da bi rok koji je sada do januara mogao biti dodatno produžen. Da bi to postigli trebamo dva zakona. Prvi je izmjena zakona o porezu na dohodak i drugi o doprinosima, kako bi spustili doprinose, dakle, i omogućili da se može isplaćivati ta plata. Nažalost, mi to nemamo u parlamentarnoj proceduri, ne da nije na dnevnom redu, već nije dostavljeno zvanično federalnom parlamentu. Šta to konkretno znači? Vjerovatno da propuštamo ovaj rok do kraja godine. Zašto je bitan rok do kraja godine? Ako ne usvojimo te zakone do kraja godine, tek bi implementacija isti bila 2025. godine. Građani nisu optimistični. Smatraju da ovaj zakon neće biti usvojen ni 2025. godine. A ovo što kažu 1000 maraka, daj Bože. Malo je na ove cijene, na ovaj život, na ovo sve. Malo bi bilo i 1000 maraka. Malo. 1500, pa realnost bi bila neka. Pa mislim, ako možemo vjerovati političarima da će nam povećati te minimalne plate, ipak to nije dovoljno s obzirom da troškovi svakodnevno rastu, ali eto, vidjet ćemo. Pa ja se nadam, ali ne vjerujem. Zašto ne vjerujem? Pa ne vjerujem u naš sistem, tako da, ali ja voljela bi, mislim, iskreno. Pa to je mizerno, jer kako političari uzmaju novce, to je samo kao podjevu. Da bi ovo povećanje zaista bilo samo kap u moru, mišljenja je i struka, jer bitno je, kažu ekonomisti, da građani znaju da bi zakon obuhvatio neoporezive naknade, poput toplog obroka i prevoza. Šta to konkretno znači? Ako se sada mimo vaše neto plate dobivali 200 ili manje, dakle, koronati maraka toplog obroka, to će biti uračunato u shodno novom obračunu u minimalna primanja. Dakle. I zbog toga bitno je da gledaoci razumiju, dakle, to nije skok sa nekih 570 na 1000 maraka, to bi eventualno bio skok sa nekih možda 800-850 na 1000. I dok je malo vjerovatno da će u novoj godini minimalna plata iznositi 1000 maraka, troškovi života nemilosrdno rastu. U prilog tome ide i činjenica da je prema novom izračunu Saveza samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine potrošačka korpa za septembar iznosila 2.993 marke.